Poštovani gledalci i slušalci, više puta sam rekao u ovoj emisiji javno, najteže mi je razgovarati sa ambasadorima i diplomatama. Zatvoreni, ne smiju da kažu, neće. I problem više, kada diplomate šute i mute, onda baš i ne znamo šta misle, šta rade i neće da se otkriju. Naš večerašnji gost je atipičan u tom smislu. Možda je to i problem za njega, ali od njega očekujemo i teraz da bude zaista otvoren. Naš gost u programu uživo je gospodin njegova ekscelencija Johan Sattler, ambasador Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. To je odlično što ste otvoreni, ali vam to pravi probleme, jer imate dosta reakcije na te vaše otvorene diplomatske i političke stavove. Pokajete li se ponekad? I have to keep a balance. Dobro, uvijek treba čovjek biti izbalansiran u svemu, ali nisam od nekog ko će suviše okolišati. Ne vjerujem u takve stvari. Kada nešto ne ide u pravom smjeru, onda to treba jasno i reći. Tako da, mislim, generalno da je to bolje za svakog tako. Najveći broj reakcija javnih koji dolazi na vaš račun su zbog sada, ovih dana, zbog izbornog zakona. Dakle, političari tako tu i tamo reaguju, mediji, mi masovno reagujemo na to, jer su vas mediji u analizama, neki političari vrlo jasno okarakterizali. Evo ga, Johan Sattler, ambasador Evropske unije, navija za HDZ, dakle, za Čovića, za HDZ, da Čović dobije izborni zakon pod svoje želje. What's my biggest capital? Ono što je moj možda neki najveći kapital kao ambasadora, nekog ako predstavlja Evropsku uniju u Bosni i Hercegovini, je ova uravnoteženost, izbalansirani pristup. Nemam nikog kome sam suviše blizak. Čak i kada postoji se takva neka pretpostavka, ja uvijek se mogu povući i pokazati da to nije tačno. I meni je vrlo važno da očuvam tu jednu distancu u svom pristupu. Naravno da postoje određene grupe koje pokušavaju da me svrstaju na jednu ili na drugu stranu, što mislim da je i dobar znak, jer su me već svrstavali i kao Dodikovog čovjeka u kamp sa Srbima ili također i sa SDA, sa Izetbegovićem. Mislim da to samo po sebi govori da radim posao kako treba, ali prava je istina da nisam ni sa kim svrstan, osim sa suprugom, a i tada imam pravo na svoje mišljenje. Da li ste čitali, danas je juče istraga BA objavila tekst. On je kompilacija svih tih kritika na vaš račun. Tamo piše u toj analizi da ispunjavate želje Čoviću, da ste čak vrlo angažovani, čak se dovodite u vezu sa Republikom Hrvatskom, to jest lobiranjem Republike Hrvatske u Briselu, u sjedištu Evropske unije, da bi trebalo da se ovdje napravi nešto što vodi ka trećem entitetu. Dakle, te optužbe nisu samo kritika nekih izjava jednog diplomata, već gotovo optužnica. Ne uzbuđuje vas to, ne sekira. Znate šta, kada bi me se uzbuđivao svaki put na svaku kritiku, onda ne bih bio ni pravi čovjek za ovaj posao. Mislim da je i to jasno. Ovo naravno nije jednostavan ni posao, ni pozicija, ali ja njemu istinski uživam. Ja jesam neko koji je angažovan, kao što ste sami rekli. Pokušavam da dam svoj doprinos, da pomognem ovoj zemlji da napravi iskorak. Mislim da su građani ove zemlje zaista predugo čekali i predugo čekaju da vide prave neke iskorake. A ja, evo, vjerujem da je krajnje vrijeme da iskoristimo ovu godinu, 2021. godinu koja nije izborna, godina kada imamo malo snažniji fokus, interes od Evropske unije. Vidjeli ste zaista jako puno i posjeta i ministara vanjskih poslova, vidjeli smo i snažniji fokus iz Vašingtona, tako da je to prilika da se bavimo ključnim pitanjima. Jedna godina koja nije izborna, kada nismo u izbornoj kampanji, tako da zaista pravi je trenutak da pogledamo sva pitanja. Ne kažem da je jednostavno, ja ni najmanje ne podcjenjujem složenost ukupnog ovog zadatka, ali istovremeno vjerujem da to nije nikakva naučna neka fantastika ili nešto nemoguće. Evo, pogledajmo Mostar prošle godine. Nakon 12 godina... Nisam siguran da ko prijevodu. Šta ste rekli za Bosnu i Hercegovinu da nije?
Rješenje nije nemoguće, nije ništa složeno, nije neka nauka. To sam htio reći. Oni koji kažu da je nemoguće riješiti pitanja nisu u pravu. Ja kažem da nije jednostavno, ali postoje rješenja koje su se nalazila i razrađivala u proteklih 25 godina, jedno prilagođavanje Daytona, tako da u tom pravcu trebamo nastaviti. Ovdje se radi o izbornom zakonu. Pogledajte, ipak to pišu to i u austrijskim novinama američki analitičari Kurt Basiner, da sve što radite, pregovore koje imate sa Čovićem i Izetbegovićem, vode u stvari, kako on kaže, da se ugodi lično Čoviću. Pa kaže da je ovaj zakon izborni perverzan. Pa to je nešto za što se Rusi bore već neko vrijeme. Zato se bori i Dodik da pomogne Čoviću. Sve se to svodi da se Čoviću osigura da on uvijek bude predstavnik Hrvata, bio na funkciji ili ne bio. Onda to kažu EU observer briselske, dakle i središte Europske unije, Toby Fogel i Bodo Weber, kažu da u potrazi za brzim rezultatom, o čemu vi govorite u BiH, Europska unija pokušava postići dogovor koji rizikuje učvršćivanje moći hrvatskih nacionalista. Dakle, da vas optužuju da vi pomožete Čoviću lično, da bi on lično ostao to i da bi HDZ, nije da pričao o Hrvatima, Bošnjacima i Srbima, već o jednoj stranci, odnosno o HDZ-u. What I can tell you is there is, first of all, there are no pre-cooked deals. There's nothing which is... Koji su unaprijed definirani. Sve stvari se moraju razgovarati i razmatrati između političkih subjekata. Naravno, više elemenata koji su tu prisutni kada je riječ o reformi izbornog zakonodavstva. Jedna od stvari koju potenciramo su presude Evropskog suda za ljudska prava. Dakle, bilo koji zahvate na izbornom zakonodavstvu moraju uključiti presude Evropskog suda za ljudska prava. Zašto? Zato što ova zemlja krši odredbe Evropske povelje o ljudskim pravima. Dakle, to je vrlo važno zapamtiti. Ako govorimo o izbornim standardima, evo, svi smo bili svjedoci u novembru, ali i decembru tokom Mostara, da ima jako puno izbornih krađa, da je jako puno korupcije. Ovdje su priznali u emisiji koliko krali, i to svojima krali, u okviru jedne stranke, ukradu sebi da bi on lično imao više glasova, a kamo li drugim. Ali to su stvari koje su zaista nepodnošljive. Ali požurite da priznate, izvinite što prekidam, ali požurite da priznate te rezultate kao ok, krali su, cik u redu je, ajmo priznati to. Zato je upravo važno da se ove godine fokusiramo na to pitanje izbornih standarda. Razgovarati na temu biračkih odbora, sastava biračkih odbora, kako se to promijeniti, finansiranje političkih subjekata ili ne znam koji su okviri ili granice izbornih jedinica. Zaista cijeli jedan niz pitanja o kojima treba govoriti. Ovakav jedan sistem koji sad imamo ne može biti sistem za izbore 2022. godinu. Tako da je i to dio reforme izbornog zakonodavstva. Ono što je za nas važno je da imamo jedan proces koji je transparentan. Naravno, uvijek će biti razgovora iza zatvorenih vrata, ali važno je da u tome učestvuju ne samo vladajuće stranke, već otvoriti ovaj proces i opozicionim strankama. U konačnici će nam trebati većina u parlamentu i moramo uključiti također i civilno društvo. Pitati građane kroz jednu širu nacionalnu debatu šta vi želite u ovoj zemlji, kakav sistem želite da vidite, gdje želite ova zemlja da vidite. Tako da i malo taj pritisak treba graditi od ozdo. Naravno, međunarodna zajednica je tu, mi ćemo ostati prisutni, nastaviti podržavati, ali ovo je vaša zemlja i vaš proces i zato moramo imati i glas građana koji će se čuti u ovoj godini. A znate da vi ipak s njima trojicom, Čović, Izetbegović i Dodik, razgovarate kao sa trojicom ljudi plemenskih vođa, plemenskih poglavica. Jesu oni sva trojica u sistemu, jedan je u predsjedništvu, dvojica u Domu naroda, sve to razumijem. Ali to ti se razgovori ne vode u institucijama. Vi kažete da bi trebalo, to je moje pitanje, trebalo bi tamo, ne ovako sa strane, tajni i tako dalje. Sada pregovarate sa Izetbegovićem i Čovićem o izbornom zakonu. To je pitanje koje često postavljamo ovdje, mislim. Tako je to kod nas. Uvijek se rastaljuju, neke dilove imaju. Hoće li Izetbegović dati Čoviću izborni zakon kakav Čović traži? Uz vašu pomoć.
First of all, on this meeting you prije svega što se tiče ovog sastanka ili sastanaka, nema tu nikakve misterije ni tajne. Ja sam bio tu domaćin zajedno sa kolegom američkim ambasadorom Nelsonom. Okupili smo tri čelnika koalicije na nivou Bosne i Hercegovine. Tri politička subjekta koji su u koaliciji. I ja mislim da zaista postoji potreba za takvim sastancima. Meni kao diplomati je u opisu poslova da imam ovakve sastanke. E sada, naravno. Čak sve to u redu, ali institucije i to što ne razgovarate sa predsjednikom parlamenta, već sa Izetbegovićem i Čovićem, koji su nešto upravili. Imam sastanak sa kolegijem dva doma, predstavničkog doma i doma naroda, tako da naravno da ću razgovarati i sa institucijama, ali mislim da nije nikakva tajna da neki od ovih političkih lidera međusobno baš i ne razgovaraju. Tako da postoji potreba za ovim sastancima. Meni je upućen zahtjev da pomognem i nije to stalno nešto, to nije bila ni večera, ni ručak, nego sastanak u poslijepodnevnim satima. Čisto želim da to pojasnim zato što postoji neki veo misterije oko toga da su mi stalno uz njih nešto. To nije istina. Od svega mene, znate šta, da se najviše zabrinjava rečenica, sada kako se ono zove, nije ni bitno, ali to često čujemo iz Republike Hrvatske, a to je rečenica ministra vanjskih poslova koji je rekao da Hrvatska ne smije dozvoliti da Bosna i Hercegovina postane građanska država. To je strašno. Znate kako smo na posmatrali? Mi smo plemena, to je i predsjednik Milanović rekao, Plenković kulturniji, ali diskretnije. Ali to čujemo iz Hrvatske. Mi smo plemena, ova trojica vode, mi smo neki izgubljeni narodi i ne smijemo biti građanska država. Kakva je Austrija, nego građanska? Je li tako? Zašto? Vi ste ne znam koji je ambasador ili predsjednik ili čovjek stranac kojeg ja pitam. Zašto nam ne napravite državu kakva je vaša? Tako prosto. Pola bečkog imenika, je li tako, u Beču su slavenska prezimena. Je li tako? Slavenska. Srpska, hrvatska, poljska, slovačka, češka, najviše i tako dalje. Zašto ne napravite državu najnormalniju? Austrija, super. Da budemo oster raj. First of all, prije svega, Bosna i Hercegovina je ta koja je podnijela zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. To je zaista bio jedan veliki iskorak prije 5 godina. Nakon toga je uslijedilo mišljenje Evropske komisije. Šta sada treba uraditi? Treba se postepeno približavati evropskim standardima. Naša želja je naravno da radimo na onih 14 ključnih prioriteta iz mišljenja i oni se upravo bave nekim od ovih pitanja. Oni će pomoći jednom građanskom konceptu. Sedić i Finci je dio tog koncepta. Dakle, bez provedbe presuda Evropskog suda za ljudska prava nije dovoljna reforma izbornog zakonodavstva. Zato je to važan korak, da svi zaista uživaju. Svi uživaju ista prava. Svih presuda, upravo tako. Svih i ustavnih presuda ovdje, tako, i ustavnog suda. Ne samo Parcer, ne samo Božo Ljubić, već Sejdić, Finci, Pilav, Zornić, ili tako? Sve, upravo tako. Diskriminacija na osnovu nacionalne pripadnosti ili boravišta. To nije u skladu s evropskim standardima i mora se mijenjati. Htio sam da počnem sa Dodikom, jer je on opet počeo da dodikuje. Dakle, to što je rekao u Narodnoj skupštini RS-a je to odavno nije za frekvencija i on odavno to vrlo ozbiljno govori i odavno ga ovdje doživljavaju, daj, pusti ga. Znači, kada on kaže posvijetit ću se do kraja političkog života tome da RS postane država, da se ocijepi, makar mi to bilo zadnje. To je najdirektnije kršenje ustavnog poretka kakav god da je Bosna i Hercegovina i to radi i predsjednik države. Do kada ćete tog čovjeka da tolerišete i zašto Evropska unija nikada nije pokrenula neku inicijativu, akciju i stavila ga na crnu listu, no samo njegov i drugi krše, kao što je Amerika to uradila. Ja ću ovdje korak nazad napraviti. Ja vidim dva narativa u BiH. Jedan narativ je, ne znam, sve je moguće, 5+11, sve se prihvata, a drugi onaj narativ je da situacija nije baš nešto najbolje, ali imamo neke ekonomske indikatore koji
nisu ništa gori od ostatka regiona, ne znam, 7 ili 8 puta smo imali smjenu vlasti i generalno dobro. Dobro ide. S tim što istina je vjerovatno negdje između ova dva narativa. Nijedan nije potpuno istinit, ali čini mi se nekako u protekli pola godine da jednostavno ne ide ovo sve u pravom smjeru, ne ide u pravcu koji je dobar. Jednostavno suviše te retorike podjela ne pomaže nimalo ono u čemu smo svi svjedočili prije dva dana i onome što smo čuli. Jednostavno potpomaže jednu ovu politiku gdje ako si ti na gubitku, ja sam na dobitku. Sve su to stvari koje su suprotne kompromisu, jednostavno ne pomažu. E sada dovode naravno u pitanje generalno i uređenje ove zemlje. Ne pomaže jednostavno razgovarati ni o ukidanju Republike Srpske. Ni do toga neće doći. Neće biti nikakvog magičnog štapića koji će promijeniti uređenje ove zemlje. Nikakav novi američki predsjednik, ni predsjednik Evropske komisije, ili ne znam, japanski car, jel je Japan dio... There will be changes, biće promjena. There will not be a dissolution. Biće promjena, ali this is not helpful. Neće biti ukidanja entiteta. Ne pomaže ni takve glasove da čujemo. Hoću da kažem zapravo da zaista sve strane trebaju malo da spuste loptu. Blaže retoriku, ono što smo čuli iz Banja Luke, mislim da smo vrlo, vrlo jasno istupili i rekli da je ovo zaista prešlo određenu mjeru. Ma to Dodik doživljava kao popuštanje. Pogledajte što je rekao Wolfgang Petrić za N1 popodne, visoki predstavnik, baš iz Austrije čovjek, zapadnjak i to. RS jedino postoji i ima međunarodni status zbog Daytonskog sporazuma, ideje Daytona. Kada ovo promislite i shvatite da je ovo u stvari bomba koja će eksplodirati u Banja Luci, odnosi se na Dodikovo izjašnjavanje u Skupštini, kada shvatite da je ovo u stvari bomba koja će eksplodirati u Banja Luci i ima potencijal da uništi RS, da li Srbi u Bosni i Hercegovini stvarno to žele? Znači, on ipak drugačije, kao bivši predstavnik, to vidi ovdje da je to opasnije nego što vi, ako ga tumačite tako, samo verbalni njegovi ispadi. Nije to kod njega baš samo verbalno. Mislim da je jasno da smo vrlo ozbiljno sve to shvatili i vrlo ozbiljno smo odgovor uputili sa svoje strane. Sa svoje strane naglasili teritorijalni suverenitet, integritet ove zemlje koja se sastoji od dva entiteta od kojih nijedan nema pravo na secesiju. Tu je snage Eufora koji su i dalje u BiH sa vrlo važnom ulogom. Tako da mislim da smo vrlo jasni bili po tom pitanju. To je ključno pitanje. Jutro sam na kafi prije ovog lockdowna sa prijateljima došao u razgovoru do ovog pitanja. To je za vas pravo pitanje. Šta bi se desilo kada bi Dodik nekim jednostranim činom, kada bi Narodna skupština RS-a nekim činom, ili kada bi na brzaka, ili što prije, bilo kada, napravio referendum i svaka od te tri odluke je odcepljenje RS-a od Bosne i Hercegovine ili osamostaljenje RS-a. U ovom svijetu u kakvom jesmo, korona, prekraja se mapa svijeta, vagaju se Rusija, Kina, Amerika, Evropa koja je sva nesređena. Izvinite, ali vi ste nesređeni isto kao mi. To je valuta, sve vrijeme. Ali, da ne idem dalje, koliko je međunarodna zajednica, to je veliki upitnik, šta je uopšte međunarodna zajednica, šta je to međunarodna zajednica, koliko bi i kako bi uopšte reagovala na takav čin? Dobro, to je hipotetsko pitanje. You're right, but he also have said that. Dobro, jeste u pravu, ali mnogo
puta i prije to rekao u zadnjih 10 godina. Ono što je ovdje možda jasno je da ja mislim da ima samo jedan plan za ovu zemlju. To je plan A i to je Evropska unija, nema drugog plana. I to je jedini vanjsko-politički cilj, jedini strateški cilj oko kojih su svi saglasni u ovoj zemlji gdje imate, ne znam, 85%, gotovo 90% u federaciji koja je za Evropsku uniju, ali u Republici Srpskoj, dobro, nešto manje, 65 do 70%, ali i dalje je to vrlo jasna većina ljudi koji želi ovu zemlju da vide u Evropskoj uniji. I mislim da to i lideri u Republici Srpskoj znaju jako dobro i jako dobro znaju odakle novac dolazi. Dolazi novac, da, iz država ih, iz Evrope, zajedničke kase i tako dalje. Ali, ja, vi ste pomenuli EUFOR. Da li možete da zamislite, nije to baš hipotetičko pitanje, vjerujte mi. Sve ovo tako odvratno smrdi na 90. I Beograd, i Podgorica, i Sarajevo, i Banja Luka, i Kosovo, i region. Da li bi, recimo da se odcijepi, proglasi odcijepljenje, referendum, da li bi snage EUFOR reagovale? Da li bi NATO reagovalo? Sama činjenica da je EUFOR još uvijek prisutan u Bosni i Hercegovini je potvrda da vrlo ozbiljno shvatamo sigurnosnu situaciju. Svake godine se produžuje mandat pri vijeću i uvijek se donosi ista ocjena da i dalje je potrebno nastaviti pružati podršku domaćim vlastima na osiguranju jednog sigurnog, bezbjednog okruženja. Tako da tu smo prisutni na terenu i itekako ozbiljno shvatamo ovu situaciju. Nimalo je ne zanemarujemo. Ja moram priznati da sam i ja pomalo zabrinut. Evo, govorio sam o tome u proteklih nekih 6 mjeseci ili možda godinu dana. Jednostavno, stvari ne idu u pravom smjeru, pogrešno idu u smjeru. Pogrešno u smjeru. To ne znamo u Bosni i Hercegovini, već u regionu. Preko što se izbori u Nikšiću. Mediji u Srbiji imaju program, neki zove se Bitka za Nikšić. Dakle, najdirektnije, najslobodnije miješanje unutrašnje stvari jedne zemlje. Ali neću više o tome i da ne prepadam ljude. Ali morate da znate, znači, moguće je da se to, kako rekao, odcijepi i da međunarodna zajednica moguće u nekom raskoraku, u povoljnom momentu, a srbijanska politika uvijek čeka povoljan moment, čak i ne reaguje. Ali svi znamo šta bi se desilo kada bi došlo do tog čina. Dakle, to sam Dodiku rekao 10 puta u ovoj emisiji. Rat, to je rat. Taj čin bi bio rat. Ne znam ni ko bi reagovao, ni kako bi reagovao, ali apsolutno bi to bilo vraćanje 30 godina unazad. Toga ste svjesni. Treba li to Evropi? Naravno, i glavni zadatak je izbjeći takav scenarij. Ne mislim da smo baš blizu takvog scenarija. Zaista to ne mislim, ali kažem, treba spustiti loptu. I svi možda korak malo unazad napraviti, vrlo pažljivo birati riječi, jer riječi imaju svoje posljedice koje nose, tako da to nas dovodi neminovno i do pitanja jednog pomirenja. Nekako bilo je dosta prilika u proteklih 25 godina da se napravi više iskoraka po pomirenju, ali su te šanse nekako ostale neiskorištene. Mislim, kada idete i kada putujete po Bosni i Hercegovini, sjećate i mlade i stare koji zaista prekrasne stvari čine, ali bez ovog dijela zadaće od političara ništa neće biti dovoljno učinkovit. Ja ću samo podsjetiti, evo, prošle godine 25 godina je bilo Daytona, mi smo pokušavali jedan simbolički čin, 3 člana predsjedništva da nešto zajednički urade, da naprave jedan iskorak prema onoj drugoj strani, ali evo, nije se to desilo, nastavljamo na tome raditi, jer do toga zaista mora doći. Morate nekako se i pomiriti sa prošlošću, graditi jednu kulturu sjećanja na sve ono što se dešavalo. To je apsolutno važno tu, naravno, i obrazovni sistem ima važnu ulogu, jako puno toga. Nije to sistem, nego lideri koji nas zavađaju da bi njima bilo lakše. Narodi su okej, mladi su okej, to da su oni okej, da je njima dovde problema rata, ubijanja itd. govori taj podatak, najgori, a to je da odlaze kod vas u Austriju. Odlaze, jer ovdje nema sistema, da je sistem... Pa makar loš, ali da je sistem možda bi ostajali, nego idu baš tamo gdje je uređeno, gdje će biti plaćen zato što čovjek radi, bio Srbin, Hrvat ili Bošnjak. Znate gdje ste me najviše iznenadili? Ja nisam mogao da vjerujem kada sam to pročitao. Da, razmišljate o ukidanju OHR-a. To je bilo pravo iznenađenje. Otkud vam ta ideja da to kažete?
Tu možda trebam pojasniti da sam neko ko zaista radi na izgradnji koalicija. Jako dobro sarađujem proteklih godinu i pol dana sa UHR-om. Mene ne interesuju neki obračuni na terenu između međunarodne zajednice i međunarodne organizacije. To nam je nepotrebno. Evo, bili smo uspješni u radu na Mostaru i UHR je bio tu i visoki predstavnik. E sad, podsjećam, ova zemlja je podnijela zahtjev za članstvo u Evropskoj uniji. Dakle, ova zemlja podnijela zahtjev. Šta to znači? Znači da napredujete na evropskom putu. Napredak na evropskom putu podrazumijeva provedbu zakonodavstva Evropske unije. Vi ćete u jednom trenutku morati odustati od dijela svog suvereniteta kod donošenja odluka. Između ostalog, u procesu evropskih integracija morat će se i gasiti OHR. Da li je trenutak sada da se gasi OHR? Ne, mislim da jeste. Naravno da nije. Situacija trenutačno nije zadovoljavajuća. Vrlo jasan postoji program 5+2 koji treba ispuniti. Zato mislim da se treba fokusirati na ono što je pred nama. Znači OHR mora da ostane. For the time being, yes. Za sada, naravno. What I said in my interview. Ono što sam ja zapravo rekao i što govorim inače u intervjuima, dobro, malo i mediji uvijek pokušavaju možda neki dio izvaditi. Ono što sam ja rekao je isto što i sada govorim. Dugoročno, srednjoročno će se morati gasiti jer nećete moći postati članca dok nemate puni suverenitet svoj. Važnije nam je da se bakćemo u politiku, ali važnije nam je da napravimo državu, pa onda OHR prirodno ode. Važnije mi je da uđemo u Evropsku uniju, napravimo koji korak bliže, pa da ode. A ne da razmišljamo, neka ode OHR, pa šta ćemo onda? Mislim, to je... Povlačite tu izjavu. Zašto bi je povukao? Evo sad sam vam objasnio šta sam mislio. I ostajem pri tome. To je stav 27 zemalja članica Evropske unije. Evo, prije dvije godine, kada je Evropska komisija dala mišljenje, to je odgovor na zahtjev za članstvo koje je podnijela Bosna i Hercegovina. I upravo se i bavi tim pitanjem OHR-a. I vrlo jasno se navodi da srednjoročno treba raditi na gašenju OHR-a jer morate imati svoj puni suverenitet da biste postali članica Evropske unije. Dakle, da ja nisam ništa lupio. Ovo je mišljenje 27 zemalja članica Evropske unije. Ali ne sada. Ne sada. Ne sada. Vi često govorite da nećete da komentarišete ove, kako se zovu, lidere, nacionalne lidere. Kao nećete, ne bi ja da njih ocjenjujem kako su, što se, evo, razgovarate s njima. Imate te popodnevne seanse, političke, diplomatske i tako dalje. I nije to baš tačno. Znači, ipak vi nije ocenjujete. Negdje ste u decembru prošle godine kazali da je Dodik imao važnu, pozitivnu ulogu u evropskim integracijama. A za Čovića ste kazali da je šampion evropskih integracija. Jeste se vi šalili kada ste to govorili? Look, I don't want to give marks. This is not. This is certainly nije moje da ocjenjujem bilo koga. To svakako nije moje zadatak. To je bilo odgovor na pitanje šta ja smatram pozitivnim stvarima. I tu su pozitivne stvari, ja ostajem pri određenim inicijativama. Takva jedna inicijativa je došla iz predsjedništva prošle godine, iz maja. Upravo je predsjedništvo pokrenulo aktivnosti na radu po 14 ključnih prioriteta. Imali su izuzetno važnu ulogu i od tri člana i Dodik ili sporazum o roamingu na regionalnom nivou ponovo. Predsjedništvo u kojem sjedi gospodin Dodik, tako da su to činjenice. To su stvari koje će omogućiti, ne znam, da od ljeta ove godine ne plaćate roaming kada zovete nekoga u Beogradu ili Skopje. Za evropske integracije. Pa čemu je Dodik, kako ste kazali, imao važnu pozitivnu ulogu u evropskim integracijama? Kad stalno govori Rusi, njegovi Rusi, samo Rusi i da je Evropa maćeva je to. I po čemu je Čović šampion evropske integracije? Što se tiče Dodika, ja sam se referirao upravo na ovu inicijativu iz maja prošle godine kada su pokrenuli aktivnosti. Pa dobro, jedan, ali da toga nije bilo.
Before, you know, we had the opinion of the European Mi smo prije toga godinu dana imali mišljenje Evropske komisije bez ikakvog odgovora od domaćih vlasti, tako da je predsjedništvo ovdje stupilo na scenu. Samo sam to rekao. Pošto nećete da i komentarišete, a veste i jeste njih dvojicu komentarisali, kakav je onda Izetbegović u tom kontekstu? Europskom. Kakav je on? Look, I think it doesn't make sense. Morate, mislim da nema zaista smisla. Možemo sad ovdje cijelo vijeće ministara. Šta je... You can go on now with all ministers. Hoćemo sad svakog ministra u vijeću ministara. Trojicu plemenskih vođa. Svako od njih ima izuzetno važnu ulogu ako hoće da ova zemlja napreduje. I ja se nadam da će svoju ulogu ispuniti. Dobro, hoće li, za kraj, hoće li Kristijan Šmit biti novi visoki predstavnik? I da li ste za njega da on dođe? I otkud odjednom njemački angažman tako veliki, ne samo u Bosni i Hercegovini, već i u regionu? U Crnoj Gori, bio sam tamo nakon izbora i vidio sam da je to jedan. Jer je to Njemačka preduhitrila Ameriku u postavljanju visokog predstavnika. Zašto? I da li ste za njega? Gospodin Schmidt ima zaista jednu istaknutu političku karijeru u Njemačkoj. Vrlo je aktivan, također bio i u regionu, osigurao je i podršku angažman Evropske unije. Ono što svakako jeste i pozitivan jedan pokazatelj je, evo kao što ste sami rekli, snažnije uključivanje Njemačke u regionu. To je naravno najsnažnija, ekonomski najsnažnija zemlja članica, tako da je to pozitivno. Da vidimo, snažniji angažman Njemačke u regionu, u Bosni i Hercegovini, to samo po sebi je pozitivan korak, ako uopšte prođe ova kandidatura, još uvijek nije sve gotovo, pregovori su u toku. Nije sigurno. Nije odlučeno. Još uvijek nije odlučeno. Vijeće za implementaciju mira, PIK, mora donijeti odluku, ali još uvijek nije bilo sesije po tom pitanju. Za kraj, biste li imali koronu? Ste pozitivni bili? Jeste li? Jesam. Jeste li vakcinisali? Nažalost, otac vam je premijer od korone. U Austriji živio. Naše saučešće. To je nedavno bilo. Šta mislite o svemu u ovoj situaciji? Pogledajte, lockdown u Sarajevu, kriza opet u Evropskoj uniji, čitavo i u Bosni i Hercegovini. Mislim, sada govorimo o tome, a ljudi se razboljevaju. Ta Evropa nam ne daje vakcinu. To je stvarno krivi za mnoge stvari. A moramo ići u Evropu sa tim nekim zelenim pasošem. Šta je izlaz iz ove krize, korona krize? Eto, imate lično iskustvo, imate ličnu tragediju i vas je to zakačilo. Kako da izađemo iz ovoga? Prije svega, ne bih možda sad neko svoje lično iskustvo da dijelim, ali mogu reći da je zaista jedan snažan podsjetnik koliko je zapravo koliko su krhki ljudski životi i koliko je važno zaista da svi pratimo savjete stručnjaka, da osiguramo sigurnost i bezbednost. Odjednom milion epidemiologa i virologa, svi znaju sve o virusu, ali mislim da ipak treba vjerovati stručnjacima i zaista vrlo ozbiljno shvatiti sve mjere. Daleko je ovo od gotovog. Teška je situacija i u BiH i u Sarajevu, tako da zaista molim sve da poštuju mjere, da drže distancu i da sačuvamo živote. Ovo je daleko, daleko još od gotovog. I to je možda najvažnija stvar trenutačno. Mi sa svoje strane radimo da osiguramo vakcine. Trebalo nam je vremena. Evo... Ko je kriv? Kovac koji to ne zna da rasporedi ili država naša Bosna i Hercegovina koja to ne zna da traži? Glavni krivac je virus prije svega. Odjedno vam trebaju milijarde doza vakcina. Mislim, to ne treba zaboraviti. Ja mislim da je zapravo jedno pravo čudo da ste u godinu dana dobili vakcine. Obično treba decenija, ali i dalje zaista postoji nedostatak količina i doza vakcina i zato je vrlo malo i došlo i uopšte dolazi. Evo, ja vam moram reći da Evropska unija će osigurati vakcine
vakcine i znam da svi čekaju na Covax i to je trebalo još jučer da se desi, ali vjerujte mi, ista situacija je u Njemačkoj i u Austriji. Jednostavno, nema dovoljno količina, nema nestašica svega, ali treba također reći i prije godinu dana trebalo je malo vremena i Evropskoj uniji da osigura zaštitnu opremu, sve ono što treba, sve potrepštine, ali od aprila do maja nekako je krenula ta podrška i evo, mi smo najveću podršku osigurali, ekonomsku, makrofinansijsku, zaista milioni eura, 20 puta više od drugog na listi podrške. Tako da sam ja siguran, evo, 2021. kad se osvrnemo na godinu, ista će biti rezultat, ali treba malo vremena, evo. Hvala vam, gospodine Sattler. Bio sam malo otvoren, direktan, ali vi ste neobičan diplomat, tako sam vas najavio. Vi ipak iznosite svoje stavove. Ne slažemo se s njima, reagujemo na njih, ali niste ono zatvoren, školjka, nego ipak razgovaramo. Hvala vam. Hvala vam. Ostanite s nama, sam da najavim sljedeći prilog. Ostanite i vi s nama, poštovani gledalci. Odjavna špica, pa najava, odmah idemo dalje.